Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Evropski komesar za proširenje Oliver Varhelji stigao je u Beograd, gde se sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Varhelja je na aerodromu Nikola Tesla dočekala ministarka zadužena za evropske integracije Jadranka Joksimović, a usledio je sastanak sa predsjednikom Srbije. Juče je zvanično predstavljena nova metodologija procesa pristupanja Evropskoj uniji. Varhelji je tada naglasio da Srbija kao zemlja koja već pregovara sa Evropskom unijom ima mogućnost, ako tako odluči, da se priključi novoj metodologiji. Vučić je izjavio da je Srbija kao zemlja koja je u Crnu Goru najdalje odmakla u pregovaračkom procesu sa Evropskom unijom, sada u trenutku da može da bira da li će nadalje koristiti već potpisan pregovarački okvir ili novu metodologiju. Dodao je da su njegove lične simpatije na strani nove metodologije. Našim poljoprivrednicima ove godine na raspolaganju je gotovo 58 miliona evra iz IPARD fondova. Može da se konkuriše za nove traktore, skladišta, plastenike, farme i voćnjake, a očekuje se da će proizvođači sve više konkurisati za sredstva koja će ulagati u preradu svojih proizvoda, izjavio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. I dok jedni zbog školovanja ili posla odlazi iz manjih sredina, ima i onih koji se odlučuju da žive na selu, a jedan od glavnih preduslova da se odluče na takav korak jesu uslovi koji im se pružaju u ruralnim mestima. Kako bi zadržali mladog čoveka da se posle školovanja vrati u svoje rodno mesto, opština Stara Pazova je u proteklom periodu preduzela nekoliko značajnih koraka koji bi, kako kažu, poboljšali kvalitet života na selu. Uređenje centara u svim naseljima opštine, pre svega u seoskim sredinama, prioritet je lokalne samouprave koja je u proteklom periodu uredila centru u skoro svim mestima. Nadležni ističu da u narednom periodu nastavljaju sa ulaganjem u seoske sredine. S obzirom da je trenutno u toku izgradnja škole u Belegišu, najmlađu iz ova dva sela će sledeće godine sesti u nove školske klupe, dok će se u Surduku posle kompletnog uređenja nastaviti sa rehabilitacijom puteva u svim ulicama. Gotovo 270.000 ljudi primilo je u poslednje tri godine novčanu socijalnu pomoć, a 50% njih je radno sposobno, saznaje RTS od državnog revizora. Socijalne karte i pravednija podela socijalne pomoći najavljuju se već 30-ak godina, a poslednja informacija jeste da je zakon o socijalnim kartama pri kraju i da će biti digitalizovane. To treba da omogući da se sredstvima za socijalno najugroženije stanovnike raspolaže mnogo racionalnije, rekao je za javni medijski servis državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nenad Nerić. Na današnji dan, pre 144 godine, počeo je sa radom Crveni krst Srbije kao jedna od prvih 15 organizacija osnovanih u svetu. Svoje programske aktivnosti Crveni krst Srbije realizuje zahvaljujući pomoći velikog broja volontera i stručnom angažovanju 750 zaposlenih u mreži Crvenog krsta Srbije. Staropazovački Crveni krst jubilej organizacije obeležio je radno, predavanjem i promocijom pokreta Crvenog krsta za učenike 4. razreda osnovne škole Milan Hadžić u Vojki. U centru za hemodijalizu u Staroj Pazovi trenutno se na dijalizi nalazi 48 pacijenata, a prošle godine je osnovano Udruženje bubrežnih invalida. Udruženje bubrežnih invalida Stare Pazove osnovano je 2019. godine u septembru mesecu sa ciljem poboljšanja uslova života i samog dijaliziranja pacijenata. Centar za hemodijalizu jedan je od najorganizovanijih u Vojvodini. Članovi udruženja su zadovoljni osobljem u njemu i podrškom lokalne samouprave koja pomaže njihov rad, tako da je u prvih 5 meseci postojanja dosta urađeno. Na nedavno održanom sastanku predstavnika Udruženja Vojvodine sa predstavnikom nadležnog ministarstva, čulo se da zarad bolje pomoći pacijentima na dijalizi treba da se radi na povećanju sredstava na ime tuđe nege i pomoći. U svom planu za naredni period Staropazovačko udruženje najavljuje dva seminara o dijalizi, već prvi u maju, a drugi u novembru. Mladi pisac Stefan Simić sinoć je održao promociju knjige Rekoh i olakšah dušu pred čitaocima Staropazovačke narodne biblioteke Dositej Obradović. Pored ove, Simić je predstavio još svoje tri knjige, a njegovi nastupi su spoj monodrame, tribine, ispovesti, kabareja i stand-upa. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca ugostiće lidera na tabeli košarkaše borce iz Čačka u okviru 19. kola Košarkaške lige Srbije. Utakmica se igra sutra, 7. februara, od 19 sati u Hali parku u Staroj Pazovi. Sutra pretežno oblačno vreme, ponegde sa slabom kišom i snegom, vetar slab i umeren, najniža temperatura 0, najviša dnevna 6 stepeni, biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na većinu hroničnih bolesnika. Opreze, naročito savetuju astmatičarima i srčanim bolesnicima, kod osetljivih osoba mogu se javiti glavobolja, pospanost i neraspoloženje. Povećana pažnja je neophodna svim učesnicima u saobraćaju. Informacijom o vremenu završamo vesti. Hvala na pažnji i prijatno.